Predstavništva Republike Srpske u svetu nemilice troše novac građana Republike Srpske, a zauzvrat ne donose skoro pa nikakvu korist. Umesto da spajaju strane firme sa domaćim privrednicima, fokus im je na pripremi terena za posete zvaničnika iz Srpske, te obilazak sajmova piva, zborova, molitvi, sportskih događaja i drugih manifestacija na kojima navodno šire dobar glas o Republici Srpskoj. Za te namene iz godine u godinu traže sve više novca. Iako je predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković još ranije izjavio da nije zadovoljan radom određenih predstavništava Republike Srpske u svijetu, to nije bio dovoljan razlog da ih kazni. Kao nagradu dao im je još više novca, iako možda nisu zaslužili svojim radom. Određena predstavništva Republike Srpske u svijetu dobili su puno više novca u 2023. godini u odnosu na godinu prije. Također i predstavništvo Republike Srpske u Sjedinjenim Američkim Državama dobilo je više novca. A za uzvrat, rezultat svima dobro poznat – sankcije. Iako je prvobitno planirano 620.000 maraka za predstavništvo u Americi, lobisti Republike Srpske u Sjedinjenim Američkim Državama su na kraju potrošili 722.000 maraka. Uprkos najvećem nezadovoljstvu radom predstavništva u Austriji, u vladi Srpske su odlučili da ih i nagrade, pa sa 750.000 prvo povećaju financije na čak 1.450.000, od čega su oni uspjeli da potroše 1.364.000. I predstavništvo Srpske u Rusiji je imalo neke iznenadne troškove, pa su sa prvobitno planiranih 960.000 potrošili čak 1.218.000 maraka. Navedeno je u konsolidovanom izvještaju o izvršenju budžeta za 2023. godinu. Ja lično mislim da je upitno da li uopšte treba finansirati bilo koga. Jer to nisu, kako da kažem, ta predstavništva, kad je Amerika u pitanju, su i advokatska kancelarija. Ako advokatska kancelarija ne da rezultat svog rada, u smislu ne obavesti klijenta o problemima, ne uključi se u rešavanje situacije i problema koji postoje, onda to nije konsultant koji je potreban vladi Republike Srpske. Taj proces skidanja sankcija dugo traje, ali očito je da će se uložiti i zadnji peni kako bi se i pojedinci skinuli sa tih crnih lista Sjedinjenih Američkih Država i kako bi Republika Srpska i politički vrh dobio drugačiju poziciju iz ugla Sjedinjenih Američkih Država. Predstavništvo Srpske u Grčkoj nije moglo ni da potroši novac koji im je vlada Srpske darežljivo dala, pa su od povećanja budžeta za 20.000 maraka potrošili svega 3, odnosno ukupno 403.000 maraka. Darežljivost vlade Srpske nije iskoristilo ni predstavništvo u Njemačkoj, pa iako su dobili povećanje budžeta za 10.000 maraka, potrošili su manje i od prvobitnog plana. Mada nije tačno najjasnije ni na što su potrošili 535.000 maraka s obzirom na ekonomske sankcije koje je Njemačka uvela Srpskoj. Predstavništvo u Srbiji potrošilo je umjesto planiranih 930.000, 910.000 maraka, a slična situacija je i u Belgiji gdje su potrošili 5.000 manje nego što su dobili. Budžet je probijen u predstavništvu Srpske u Izraelu gdje su umjesto planiranih 320.000 maraka potrošili 326.000. Silni milioni su otišli na lobiranje, otvaranje predstavništava, a pogotovo u Sjedinjenim Državama, a mi sve manje prijatelja imamo u svijetu, odnosno praktično nemamo ih. Tako da to uglavnom služi za zbrinjavanje stranačkih kadrova i to poprilično nesposobnih kadrova. Ako su svojim lobiranjem uz te silne milione doveli Republiku Srpsku kao izolovanu zemlju bez prijatelja u svijetu, onda je jasno na kom se putu nalazimo. Trend povećanja izdvajanja za lobiranje se nastavlja i u ovoj godini. Tako je u prijedlogu budžeta Srpske za 2024. godinu planirano povećanje sredstava za rad predstavništava za 990.000 maraka, sa 6 miliona i 110.000 na 7 miliona i 100.000 maraka. Ovih skoro milion maraka će najvjerovatnije otići za osnivanje i rad novog predstavništva Srpske u Šangaju.